Dobro večer, poštovani gledaoci, vi pratite posljednje ovo sedmično izdanje dnevne informativne emisije Neon Info. Predizborna skupština inicijativnog odbora za ujedinjenje udruženja i organizacija boraca sa područja naše općine održana je u BKC-u Alije Izetbegović Kalesija. Cilj je da se sva udruženja boraca sa područja naše općine ujedine u jedno, te da se u narednom periodu izabere novo rukovodstvo. Borci koji su prisustvovali predizbornoj skupštini također su imali priliku da se uključe u raspravu, iznesu mišljenje i probleme sa kojim se suočava ova kategorija, te iznesu svoj stav o ujedinjenju udruženja u jedno na području naše općine. U udruženju Osmijeh Nade Kalesija održana je radionica Daj mi snage da izdržim što promijeniti ne mogu, jer i naš život ima svoju priču, koja je podržana od strane BH Telekoma. Štićenici su između ostalog pravili nakit kao i prethodnih sedmica i ovog četvrtka. Posjetili su ih mladi volonteri s područne škole Kalesija Gornja sa učiteljicama Selmom Mešić i Zanom Halilović. Svi zajedno su proslavili rođendan štićenika udruženja Osmijeh Nade Kalesija Fuada. Svi optuženi u predmetu respiratori Fadel Novalić, Fahruden Solak, Fikret Hođić i Jelka Milićević, kao i pravni subjekt Srebrena Malina, izjasnili su se da nisu krivi. Na prvom ročištu koje se održalo na sudu Bosne i Hercegovine, optuženi su odbacili sve navode optužnice. Kao prvo optuženi navod optužnice odbacio je premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadel Novalić. Slijedili su ga Fahruden Solak, Fikret Hođić i Jelka Milićević. Fikret Hođić izjašnjava se i po krivici pravnog subjekta Srebrena Malina. Novalićeva braniteljica Vasvija Vidović kazala je posle ročišta kako se očito želi napraviti slučaj Sanader u našoj zemlji, te kako se unaprijed stvorila predodžba o krivnji. Cijene goriva na benzinskim pumpama u Bosni i Hercegovini prethodnih dana ponovo su porasle za nekoliko feninga po litru. Na jednoj banjalučkoj benzinskoj pumpi za nezavisne su potvrdili da su se cijene blago povećale, tako da je sada za liter benzina potrebno izdvojiti 1,84 kajem. I u Federaciji Bosne i Hercegovine kažu da je gorivo poskupjelo, a na jednoj benzinskoj pumpi u Sarajevu ističu da je u prethodnih nekoliko dana cijena porasla za 5 feninga. Kako kažu, za liter benzina je potrebno izdvojiti 1,96 km, dok se cijena dizela nije mijenjala, iznosi 1,81 km. Kao i u prethodnom periodu, cijene goriva u Bijeljini su niže u odnosu na Banja Luku, ali i druge krajeve Bosne i Hercegovine. Snažna eksplozija u stambenoj zgradi u blizini Beča desila se jutros, nakon čega je došlo do urušavanja krova. Povrijeđene su tri osobe, od kojih jedna ozbiljno. Eksplozija se desila na posljednjem spratu koji je u potpunosti uništen. Uništeno je i nekoliko parkiranih automobila ispred zgrade, a svjedoci su kazali da su čuli snažnu eksploziju koja je izazvala požar i gust dim koji se i dalje nadvija nad zgradom, dok vatrogasci ulažu velike napore da ugase vatru. Kalesijska književnica Hazeta Salihović Hamzić, iako se kasno pojavila na književnoj sceni, već je postigla zapažene rezultate. Do sada je objavila tri knjige romane, Šapat sudbine i Vrisak do neba, te knjigu priča Ja zaboravit ne mogu. Već ranije njen roman Šapat sudbine preveden je na njemački jezik, a ovih dana je na turski jezik prevedena njena zbirka priča Ja zaboravit ne mogu. Prevođenje njenih knjiga na njemački i turski jezik je od velikog značaja, jer Hazeta Salihović Hamzić bez imalo uzručavanja piše o vremenu agresije na Bosnu i Hercegovinu, o genocidu u Srebrenici i svim drugim zločinima koji su počinjeni u periodu 1992. i 1995. godine. Iz njenih knjiga jasno je ko su počinioci genocida i silnih ratnih zločina.
Trening ženskog odbojkaškog kluba Bosna Kalesija održan je sinoć u sali Mješovite srednje škole Kalesija. Ovo nije bio sasvim običan trening, već trening koji će njihov trener Rašid Tubić dugo pamtiti. Roditelji i odbojkašice treneru Tubiću su pripremili posebno iznenađenje. Na omladinskom takmičenju u Kaknju, koje je održano prošle sedmice, pionirke ženskog odbojkaškog kluba Bosna Kalesija zauzele su prvo mjesto, što znači da su se naše djevojčice plasirale na završnicu federalnog prvenstva. To je bio jedan od razloga za slavlje, ali prilika da se treneru Rašidu Tubiću zahvale za sve što je uradio za klub. Roditelji odbojkašica pionirskog uzrasta treneru Tubiću su pripremili posebno iznenađenje i uručili zahvalnicu. Zaista gledam, to mi se prije pudeslo, malo prije sam napomenuo, sam ja već 30 godina u odbojci, ovo je prvi put da se ovako nešto desi, da se organizuju roditelji i djevojčice, vjerovatno ima njive tu zasluge, presretan sam, ovo meni puno znači, tjera me da dam više nego što sam dao od sebe, a ja znam koliko mogu da dam za ovu djecu ovdje. U ime roditelja zahvalnicu treneru Tubiću je uručio Damir Alić, potpredsjednik kluba. Lično sam zahvalan i treneru sve zato što naše djecu drži u sali, a ne na ulici. Što djecu drži odvojeno od elektronskih medija, silnih telefona, kompjutera, drži u sali, a ne svaki minut proveden ovdje vrijedi više nego sat provedeni kod kuće uz telefon, tako dalje. I samo taj uspjeh prošlo sedmični u Kaknju, gdje sam ja lično bio prisutan, me navela ideju da i jednim i drugim se zahvalim, znači našoj djeci i treneru zajedno. Još jednom pozovem lokalnu vlast da se aktivnije uključi u rad ovakve stvari, znači da se malo više posvete ljudima i klubu koji stotinu djece drži u sali, daleko rekoh, od ulice, ovaka kakva je, znate sami kakva je situacija sa migrantima i tako dalje, da se poboljšaju uslovi za rad, da pozove vlast da se što prije uspostavi s radom dvorana, jel, koja je završena, a nema da, sad rekoh, pobjedili smo tim koji je višestruko bolje uslove i za pripreme za rad ima. Tako da evo, mi ćemo s naše strane kao roditelji učiniti maksimum za našu djecu i pomoćemo u klub, a ja se nadam da će i lokalna zajednica prepoznati to i učiniti puno više. Cvijeće je uručeno i Fahiri Ređić, koja je velika podrška i pomoć treneru Tubiću. A kako ističe Tubić, ekipe sa kojima rade su itekako dobro organizovane i uvijek spremne za dobru igru. Ovo je prva stanica prema onom što smo i zastali cilj. Ja sam već prošle godine primijetio da ovo jako ona je kvalitetna ekipa, da su ekipa prije svega, da se jedni i drugi poštuju između sebe, znači njima ne predstavlja ništa ako nisu u prvoj postavi. Znači zajedno igraju i zajedno se trude pobjede. Imali smo jednu situaciju kako gdje smo odigrali prvi set malo lošije, a one su se iz te situacije iz pozitivnog smislu vratilo igru, evo dobili tu utakmicu, znači dokazali da imaju karakter, a takve ekipe se jako teško rađaju, jako teško stvaraju, treba puno tih stvari posložiti da bi došli na taj nivo. Ženski odbojkaški klub Bosna Kalesija već dugi niz godina ima školu odbojke. Klub ima selekcije pionira, kadeta i seniorsku ekipu, a svake godine naše djevojke izbore plasma na federalno ili državno takmičenje, a kako kaže Tubić, takva takmičenja su jako bitna za sportski razvoj djece. Sutra u našoj zemlji jutro umjereno do pretežno oblačno vrijeme, u ranim jutarnjim satima, ponegdje u centralnim istočnim područjima i sa slabom kišom ili susnježicom, po koslinama i uz riječne tokove sa maglom i niskim oblacima. U ostatku dana smanjenje oblačnosti i sunčanije. U večernjim satima novo na oblačenje, vjetar slab do umjeren zapadnog i jugozapadnog smjera. Jutarnja temperatura od -1 do 4 na jugu od 3 do 7 stepeni, a najviša dnevna od 5 do 12 na jugu do 15 stepeni. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji. U nastavku našeg programa pogledajte dječju emisiju Pričam vam priču. Ekipa Neon televizije želi vam ugodno večer.